implementacija lokalnog akcijnog plana će ići kroz operativni plan, to je podrška stalne konferencije gradova i opština. Operativni plan je plan mobilnog tima za period od godinu dana i za implementaciju tog operativnog plana stalna konferencija gradova i opština i gradska uprava Pirot su predvidjele sredstva od 12.000 eura za godinu dana. Tako da program traje 2 godine, za narednih 2 godine imamo predviđena budžetska sredstva za realizaciju aktivnosti. Tako da nakon usvajanja, uporedo sa izradom akcionog plana, krenulo je sa radom i operativni plan i znamo da će prosto ta sredstva biti raspoređena za sve ključne oblasti koje su predviđene strategijom, tako da će one određena budžetska sredstva biti izdvojena za realizaciju aktivnosti.